U ponedeljak 17. decembra u Velikoj sali opštine održana je 65. sednica opštinskog veća opštine Petrovac na Mlavi, na kojoj su članovi opštinskog veća, između ostalog, dali pozitivno mišljenje i doneli nacrt odluke o regresiranju troškova celodnevnog i četvoročasovnog boravka dece koja pohađaju obavezan pripremni predškolski program. Ovom odlukom predškolski program za svu decu sa područja opštine Petrovac na Mlavi, koja pohađaju isti, od 1. januara 2019. godine biće besplatan, odnosno sve troškove će finansirati opština Petrovac na Mlavi. Nakon završene 65. sednice opštinskog veća opštine Petrovac na Mlavi, medijima se obratio zamjenik predsjednika Goran Ristić. Na dnevnom redu smo imali 18 tačaka. Jedna od tačaka je bila nacrt odluke o budžetu opštine Petrovac na Mlavi za 2019. godinu. Također smo imali nacrt odluke o maksimalnom broju zaposlenih za organizacione oblike u sistemu lokalne samouprave za 2018. kao i nacrt kadrovskog plana opštinske uprave za 2019. godinu. Također smo doneli odluku i o regresiranju troškova celodnevnog četvoročasovnog boravka dece koji pohađaju obavezan pripremni predškolski program. Doneli smo i odluku o poveravanju obavljanja poslova upravljanja javnim i nekategorisanim putevima na teritoriju opštine Petrovac na Mlavi i određivanju upravljača takođe tih javnih i nekategorisanih puteva. Imali smo dva programa poslovanja, znači komunalno javno preduzeće Izvor Petrovac na Mlavi za 2019. kao i parking servisa. Takođe smo imali i razmatranja predloga rešenja o davanju zakup na određeno vreme neposrednom pogodbom za držanje privrednog objekta na javnoj površini i takođe smo imali dva rešenja o davanju zakup poslovnog prostora u naseljima Šetonj i Ranovac. Naime, radi se o poslovnom prostoru u okviru ambulanti, odnosno apotekama koje su na aukciji, ne na aukciji, pardon, nego na javnoj licitaciji dodeljene firmi Šek i Tilija. I imali smo u dve tačke dopune i jednoj tačka je bila razmatranje predloga rešenja o upotrebi sredstava tekuće budžetske rezerve, gde smo određena sredstva koja do sada nisu bila iskorišćena, odnosno zbog nemogućnosti iskorišćenja tih sredstava u 2018. godine, ta sredstva smo preusmerili na obezbeđivanje sredstava na osnovu ugovora koji imamo sa Ministarstvom zaštite životne sredine za izradu projektne dokumentacije za sanaciju, zatvaranje i rekultivaciju postojeće sanitarne deponije Svina u Petrovcu na Mlavi. Sami znamo da imamo veliki problem sa tom deponijom. Sljedeće godine ćemo ući, znači, u taj posao da tu deponiju saniramo i da samim tim ceo taj posao oko odvoženja smeća i oko praženja deponije dovedemo u red.